Doček nove godine organizovan je i širom Srbije. Iako je noć bila hladna, hiljade ljudi izašle su na ulice i trgove da dočekaju novu 2009. godinu. Iz Beograda se javio kolega Rade Ranković. Višeminutni vatromet i pesma Jeremija Pali Topa Gorana Bregovića i njegovog orkestra za svadbe i sahrane pred više hiljada Beograđana okupljenih na dočeku u centru grada ispred Doma Narodne skupštine označili su početak nove 2009. godine. Na koncertu održanom pod sloganom Počnimo poljupcima u hladnoj novogodišnjoj noći Beograđane su još zabavljali pevačica Ana Stanić, etnorok sastav Vrelo i Marija Šerifović, dok su ljubitelji tehno muzike novu godinu dočekali na velikoj žurci u Beogradskoj areni. A minut posle ponoći prva se u glavnom gradu rodila devojčica teška 4 kg i dugačka 53 cm. Sanja Tarlać, mama devojčice koja još nije dobila ime, porodila se u bolnici u Višegradskoj ulici. Skupština grada je prvorođenoj bebi dodelila 200.000 dinara pomoći, dok će sve bebe rođene 1. januara u beogradskim porodilištima dobiti poklon pakete od grada Beograda. Čuli smo sada da se rodila prva devojčica, to je neki dobar znak, kažu da će biti rodna godina i ja stvarno želim da se Beograd vrati onom nekom vremenu kada se u Beogradu rađalo preko 17.000 beba godišnje. Sada je to negde oko 15.500. Ministar policije obišao je pripadnike MUP-a koji su radili u novogodišnjoj noći. Sama noć protekla je bez većih incidenata, rekao je Dačić, i poželeo građanima da u novoj godini imaju što manje posla sa policijom. Da podsjetim građane Srbije na činjenicu da dok svi praznuju, policija mora da radi. Direktora u Srbiji je radilo preko 4700 policajaca. Kad kažemo policajaca, znači pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova na svim, po svim linijama rada. A 1. januara više hiljada Beograđana prošetalo je ulicom Otvorenog srca. Tradicionalna manifestacija ovog prvog dana 2009. održana je pod sloganom Samo nasmejano srce je otvoreno srce, a posetioci su kupovinom crvenog klovnovskog nosa za 100 dinara pomogli animatorima, doktorima, klovnovima koji će u toku ove nedelje obići mališane u beogradskim bolnicama. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.